Baš mi je drago da ja sam danas u Kosjeriću gdje mi smo završili 10. projekat finansiran u ovoj godini iz Poljskoj razvojnoj pomoći. Baš mi je drago da mi smo uspjeli zajedno sa lokalnom samoupravom i za školom da mi smo napravili ovaj projekat. Mislim, to je baš dobar primjer, zato što to u našem fokusu što se tiče ovoj Poljskoj razvojne pomoći, to je obrazovanje, zdravski sistem, zaštita sredina, i mislim to je veoma dobra kombinacija ovdje u Kosjeriću. Ne samo to je škola, ali također i zaštita sredine, kad je rekao i predsjednik opštine. Baš nam je drago da mi smo uspjeli. Vrednost ovog projekta, to je 34.000 evra, znači oko 4 milijana dinara. To je treći po većine najveći projekat koji imamo u ovoj godini u Kosjeriću. U Kosjeriću baš nam je drago da mi smo sarađivali. Naravno, mi smo i upoznali ovu potrebu i mislim to je samo da početak našoj budućnoj saradnji između ambasada Republike Poljske, opštine Kosjerić i osnovne škole.